Dobro veče, moje ime je Branko Dakić, vi pratite novosti televizije K3. Na početku pregleda najvažnijih vijesti. Nova provokacija Rosua na sjeveru Kosova, uhapšena dva Srbina. Zvanični Beograd poručuje, ovo je pokušaj zastrašivanja Srba. Imamo legitimno pravo da uđemo u pregovore o formiranju savjeta ministara, poručili iz SDS-a i PDP-a nakon današnjeg sastanka u Banja Luci. U Modriči dodijeljeno 17 posthumnih odlikovanja porodicama poginulih boraca Vojske Republike Srpske. Težak život porodice Dušanić iz Prnjavora. Sutra sunčano i toplo za ovo doba godine. Pripadnici kosovske policije Rosu jutro su ponovo upali na sjever Kosova i Metohije. Uhapsili su dvije osobe, od kojih je jedan srpski policajac, navodno zbog ubistva Olivera Ivanovića. Zvanični Beograd poručuje da se radi o još jednom zastrašivanju Srba na Kosmetu. Više od 25 oklopnih vozila i džipova Rosu i oko 100 pripadnika te specijalne jedinice upali su jutros oko 5:50 na sjever Kosova i Metohije. Zbog sumnje umješanost u ubistvo Olivera Ivanovića, kako je to saopštila kosovska policija, uhapšeni su Vasilije Bojić i Rade Basara i tu informaciju potvrdio je i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Međutim, vlasti Srbije tvrde da je glavna meta ove operacije bio komandir operative KPS regiona Sjever Željko Bojić. Jedna od glavnih meta ove operacije, kako saznajem, bio komandir operative KPS regiona Sever Željko Bojić, kome su ti presvučeni pripadnici OVK-a u jedinice ROS-u upali u stan, izvršili potpunu premetačinu toga, odveli su mu sina Vasilija Bojića u nepoznatom pravcu, uhapšen je još jedan radnik regiona KPS Sever, u pitanju je gospodin Rade Basara, ako se ne varam. Dakle, reč je o čoveku koji je radio na značajnim slučajevima. Kosovska policija saopštila je da je uhapšen policajac u vezi sa ubistvom Olivera Ivanovića, kao i još jedan osumnjičeni kod koga je pronađeno oružje. Građani Kosovske Mitrovice svjedoče o jutrošnjem upadu ROS-u. Bila je velika galama, velika pucnjava, njih je bilo ovde pred vrata oko desetinu. Pucali su kao da udaru moja vrata. Videlo se svetlo, videlo se tako i tako sam čutala sve dok su oni otišli. Prištinski Kosova Pres navodi da su dvojica Srba uhapšeni po naredbi Prištinskog specijalnog suda. Navode da je jedan od uhapšenih policijski istražitelj koji je vodio istragu o ubistvu Olivera Ivanovića iza koga se sumnja da je skrivao dokaze. Direktor policije Srbije Vladimir Rebić kaže da je srpska policija još tokom noći imala saznanja da će prištinske vlasti ući na sjever Kosmeta, istakao da je Beograd spreman da reaguje ukoliko bi došlo do egzodusa srpskog naroda. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun smatra da se radi o zastrašivanju Srba nakon poraza Kosova u Interpolu. Ovo je stota stvar koju su uradili. Od maltretiranja i hapšenja Marka Đurića, upada više puta, tobož zbog hapšenja ubica na Olivera Ivanovića, onda sam od njih čuo u Briselu da je to urađeno da bi se neki iselili sa severa Kosova. To sam od njih čuo, od albanskih lidera. Oni to ne kriju, ljudi. Oni to znaju između sebe, nije to nikakva tajna. I ovo juče što su radili, oni time primoravaju srpske policajce na severu da budu gori Albanci od Albanaca, a što oni neće da budu. Sa konačnim ciljem da uhapse komandanta Bojića. Inače, danas je tačno 21 mjesec od kada je Oliver Ivanović, lider građanske inicijative Srbija demokratija pravda, ubijen ispred svoje kancelarije u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice 16. januara 2018. godine. I ranije je bilo hapšenja u vezi sa tim slučajem, a nekoliko osoba se već nalazi u pritvoru. SDS i PDP imaju plan kako deblokirati rad državnog parlamenta i otvoreni su za razgovore sa političkim opcijama iz Republike Srpske i Federacije BiH radi postizanja većine od 22 glasa u predstavničkom domu. Istakli su lideri ove dvije političke opcije Mirko Šarović i Branislav Burenović nakon današnjeg sastanka u Banja Luci. Naveli su da na to imaju legitimno pravo s obzirom na podršku na proteklim opštim izborima. Poručuju i da im se mora izmijeniti izborni zakon BiH kako bi taj proces bio objektivan i odraz stvarne volje građana.
SDS i PDP imaju rješenje kako odblokirati rad parlamentarne skupštine BiH i učinit će sve da to tijelo funkcioniše i da se ratifikuju brojni sporazumi i počnu realizovati projekti vrijedni 2 milijarde maraka, poručili su danas iz Banja Luke lideri ove dvije stranke Mirko Šarović i Branislav Borenović. Šarović je ponovio da savjet ministara ne formira onaj ko sebe smatra legitimnim, već onaj ko uspije da napravi koaliciju od 22 poslanika. I to ako uspije bilo koji blok, bilo koja stranka, to je legitimno. Sve ostalo je prazna priča kojom se na neki način obmanjuje javnost. Znači, taj legitimitet ima i SDS i PDP i nemojte da sumnjate da ćemo da budemo negdje sa strane i da to nijemo posmatramo. Bićemo i jesmo u potpunosti aktivni u tom procesu. I mi ćemo u narednom periodu pokušati učiniti sve da to parlamentarno tijelo funkcioniše i da odblokira, ako ništa drugo, donošenje na desetine raznih sporazuma koji čekaju na ratifikaciju, formalnu ratifikaciju u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, kako bi se otvorili određeni infrastrukturni projekti i dala mogućnost da lokalne zajednice dobiju sredstva koja su vrlo bitna za njihovo funkcionisanje i za određene velike projekte, a radi se o skoro 2 milijarde konvertibilnih maraka, od čega je skoro milijarda se odnosi na Republiku Srpsku. A najveći projekat se tiče upravo Republike Srpske i to zaobilaznice oko Doboja. Trojka koju čine SDA, HDZ i SNSD nastoji da izmijeni postojeći tekst AMP-a kako bi ga sveli na 25 stranica, te prilagodili SNSD-u i na neki način zavarali javnost da to nije AMP, tvrdi Šarović, koji kaže da bi pitanje AMP-a on drugačije riješio. I taj je dokument od 25 stranica u kome pomažu i neki drugi i koji bi imao drugačiji naziv je u suštini dokument koji nas vodi u NATO. I to je potpuno jasno. Pa riješio bi ga tako što ne bi bio na dnevnom redu u nekom izbornom ciklusu do 2022. godine. Ja mislim da ova zemlja ima bolji prioriteta. AMP po meni ne treba da bude bilo kakav uslov. Iz ove dvije stranke smatraju i da se mora mijenjati izborni zakon BiH kako bi taj proces bio objektivan i odraz stvarne volje građana. Očekujem da ću vrlo brzo imati dokument koji može biti osnova da zajedničkim snagama i sa drugim političkim opcijama idemo hrabro ka promjenama izbornih pravila i izbornog zakona Bosne i Hercegovine, što neće biti nimalo jednostavno, ali mi nećemo odustajati, mi ćemo na tom insistirati i tražiti podršku da se to konačno uradi. Jer vrlo je važno da izborni rezultat bude odraz stvarne volje građana. Na sastanku predstavnika dvije stranke razgovarano je i o radu RTRS-a, čiji rad, kako je navedeno, mora biti nezavisan, što, kako kažu, sada nije i to se mora mijenjati. Jedino što su SDS i PDP dobili na izborima jeste poruka da ne treba da budu ni blizu vlasti, zbog čega bi izjava predsjednika ove stranke Mirka Šarovića i Branislava Borenovića da imaju izborni legitimitet za pregovore o formiranju savjeta ministara, da nije tragična bila komična, ističe portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Oni imaju izborni legitimitet da učestvuju u pregovorima o formiranju vlasti na isti način koji svaka poražena stranka i svaka stranka koju su građani na izborima poručili da nisu njihov izbor bilo gdje u svijetu i da nema imaju legitimitet da učestvuju u formiranju vlasti, naglasio je Kovačević. On je rekao da mora da posjeti i SDS i PDP, da je demokratska praksa svugda u svijetu, da oni koji pobjede na izborima formiraju vlast i da oni predstavljaju građane u vlasti. A godina i 9 dana prošle su od opštih izbora u BiH i dalje nema vlasti na zajedničkim institucijama i tako dalje jedni druge uslovljavaju, dok Evropska unija poziva na hitno formiranje vlasti, jer problema je iz dana u dan sve više, a jedan od njih je i migrantska kriza u Bihaću, koja će po svemu sudeći eskalirati i ugroziti bezbjednosnu situaciju. Od 7. oktobra 2018. godine traju priče o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini na nivou zajedničkih institucija. Iz dana u dan svjedoci smo raznih uslovljavanja i odugovlačenja političara u BiH, prije svega onih koji su izborni pobjednici SNSD, SDA i HDZ BiH. Tako je danas, komentarišući formiranje vlasti u BiH, Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, rekao da će stvar biti status quo, dok SNSD ne odluči da prihvati da entitet ne može komandovati državom. Stvar će biti status quo dok SNSD ne odluči da prihvati da entitet ne može komandovati države, da nema supremacije entiteta nad državom, da ne može načeti i rasturiti, tako kažem, ustavno-pravni konstrukt države Bosne i Hercegovine,
da se ima poštovati Ustav, da se ima poštovati vladavine zakona, svih strategija i svih zakona za koji su i oni svoje dobro digli ruke. Nikola Špirić, potpredsjednik SNSD, odgovorio je Bakiru te rekao da nije dobro niti u skladu sa zdravim političkim načelima da on diktira kako će se ponašati entitet. Mnogo je bolje da vodi računa o BiH, da uđe u kompromis kako bi došlo do formiranja savjeta ministara i kako bi Bosna i Hercegovina činila ono što je interes svih građana koji žive u njoj. Naveo je Špirić kako trenutna situacija prijeti da ugrozi institucije BiH, te bi o tome lider SDA trebao da povede pažnju, a ne o Republici Srpskoj. Izetbegović je komentarisao i izjavu predsjednika SDS-a Mirka Šarovića, koji je utorak rekao da ako on krene da pregovara sa SDA, za njega nije problem da dostigne 22 poslanika. Tako, sam ne znam šta bismo novo dobili. Evo, imamo u ovome času vijeće ministara koje funkcioniše, mogli bi slično dobiti. S tim da ne vjerujem da bi HDZ bio za takvu kombinaciju da se to inovira. Sa druge strane, potpredsjednik SNSD-a Nebojša Radmanović ističe kako u BiH nedemokratski pristupi i procesi često dolaze iz političkih partija koje nikako ne mogu da dobiju povjerenje građana, što radi i sam Šarović, zagovarajući smjenu parlamentarne skupštine BiH. To je potpuno neprihvatljivo. Šteta je i za demokratske procese, a bili smo već napravili neke iskorake na tom putu. Ipak, lider HDZ-a BiH Dragan Čović rekao je za Večernji list izdanje za BiH da će iduće sedmice početi pregovore sa SDA o mnogim pitanjima, uključujući izborni zakon da bi se mogla graditi zajednička platforma o stvarima o kojima imaju bliske stavove. Da li je naredna sedmica ta ili će biti samo još jedna u nizu narednih, ostaje nam da vidimo. A dan nakon što je gradonačelnik Bihaća održao konferenciju u Sarajevu te najavio potpunu obustavu pružanja pomoći migrantima u prihvatnom centru Vučijak, koja će na snagu stupiti od narednog ponedjeljka, Crveni krst Unsko-sanskog kantona najavio je da će iz kampa povući volontere zbog njihove bezbjednosti. Podsjećamo da je još u utorak MUP Unsko-sanskog kantona migrante sa javnih površina u Bihaću počeo premještati u privatni centar Vučijak. Katastrofalna situacija u prihvatnom centru za izbjeglice i migrante u naselju Vučjak u Bihaću mogla bi još više da se pogorša, jer je Crveni krst Unsko-sanskog kantona najavio da će iz kampa povući volontere zbog njihove bezbjednosti. U ovom kampu, koji međunarodne organizacije i humanitarci smatraju neuslovnim, boravilo između 550 i 700 migranata, ali se zbog novonastale situacije broj povećao, pa se trenutno na toj lokaciji nalazi 1600 migranata. S obzirom da se događa da može doći do narušavanja bezbjednosti volontera koji rade u privremenom kampu Vučjak, Crveni križ Bosne i Hercegovine i Crveni križ Unsko-sanskog kantona zajedno sa gradskom organizacijom Crvenog križa grada Bihaća daje punu podršku u zaštiti volontera Crvenog križa grada Bihaća. Koliko se sve relevantne i međunarodne organizacije povuku iz pravca Vučjaka, Crveni križ grada Bihaća će isto to učiniti odlukom svojih organa i tijela. I apelujem na vlast od vrha pa do grada Bihaća, odnosno u Susanskom tona. Trznite se vreme, nemojte dozvoliti da bude prekasno. Zbog novonastale situacije kao i nedostatka financija, Crveni krst ovog kantona će nakon povlačenja lokalnih organa vlasti migrantima dijeliti samo jedan obrok do rješavanja situacije, ali i taj jedan obrok je upitan. I taj lunch paket koji trebamo da obezbedimo nećemo moći sigurno distribuirati i dijeliti ukoliko ne dobijemo zagarantovanu bezbjednost organa policije da naši volonteri mogu bezbjedno izvršiti podjelu tog jednog obroka. Podsjećamo da je u utorak Ministarstvo unutrašnjih poslova ovog kantona pokrenulo akciju dislociranja stotine ilegalnih migranata koji borave na javnim površinama u Bihaću, premjestivši ih u kamp Vučjak, dok je gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić održao konferenciju u Sarajevu te najavio potpunu obustavu pružanja pomoći migrantima koja će na snagu stupiti od narednog ponedjeljka. A na području policijske uprave Prijedor tokom 9 mjeseci evidentirane su 644 migranta, rečeno je na redovnoj preskonferenciji policijske uprave ovog grada. Najveći broj ovih lica iz Pakistana, Sirije i Iraka. Evidentirano je 5 krivičnih djela krijumčarenja ljudi, koje je 5 lica počinilo na štetu 31 migranta, rekao je Vojanović na redovnoj konferenciji za novinare u Prijedoru. Mjestima na koje češće dolazi do narušavanja javnog reda i mira i vršenja krivičnih djela, a prije svega su bila usmjerena na pronalazak predmeta
koji potiču iz krivičnih dijela, kao i lica koja se dovode u vezu sa izvršenjem krivičnih dijela i prekršaja. Tom prilikom moram i reći da smo prilikom izvođenja svih ovih 20 mjera na području kompletne policijske uprave u većini slučajeva imali konkretne rezultate u cilju otkrivanja kako narkotičkih sredstava, tako i otkrivanje krivičnih dijela i prekršaja. Načelnik sektora kriminalističke policije Goran Mikanović je rekao da je tokom 9 mjeseci ove godine ukupno prijavljeno, evidentirano 751 krivično dijelo ili za 2,2% više nego u istom periodu prošle godine. Tim lica koje se bavila ovom vrstom krivičnih dijela podneseno je 37 izveštaja počinjenim krivičnim dijelima i 22 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka. Izvršeno je ukupno 78 oduzimanja veće količine različitih vrsta opojnih droga. U republičkoj akciji Zaštitimo djecu u saobraćaju službenici policijske uprave Prijedor održali su u osnovnim školama 44 predavanja za 1700 učenika, te sankcionisali 500 učesnika u saobraćaju za prekršaje počinjene u blizini škola. Sindikat radnika MUP-a Republike Srpske traži povećanje plata, odnosno povećanje cijena rada i izjednačavanje pripadnika MUP-a sa ostalim radnicima koji nemaju zakon o platama te razdvajanje plata i nadoknada, što sada nije slučaj. Sve su, kažu, predočili resornom ministru, te povećanje plata očekuju već od 1. januara naredne godine. Radnici zaposleni u MUP-u Republike Srpske nisu ravnopravni sa ostalim radnicima u Srpskoj i to se mora mijenjati, kaže predsjednica ovoga sindikata Anica Jondić, koja traži da jasno budu razgraničene plate i naknade. Mora se razgovarati i o cijeni rada koja 12 godina iznosi 100 maraka i koja po zakonu o platama kaže da je to izraz vrijednosti za najjednostavniji rad. Cijena rada bi trebala da iznosi minimalno 500 konvertibilnih maraka. I time bi se stvorile nove zakonske pretpostavke da se koeficijenti vrate u jedan normalan odnos. Po mišljenju Sindikata radnika unutrašnjih poslova Republike Srpske, potpuno je neodrživo da raspon koeficijenata koji je sada od 4,5 do 32,00 ostane kao takav. Dakle, treba doći do promjene cijene rada i treba onda raditi na tome da se koeficijenti vrate u jednu normalu koja se kreće od 1,00 do 4,5, 4,8, što bi dakle doprinijelo jednoj pravičnoj raspodjeli, odnosno utvrđivanju visine plate za sve pripadnike MUP-a Republike Srpske. Sindikat zahtjeva da se dođe do povećanja plate policijskim službenicima za naknadu po osnovu prirode posla i otežanih uslova rada, a povećanje plate očekuje od 1. januara i tada mora biti zastupljen princip pravičnosti za sve pripadnike MUP-a Republike Srpske. Što znači sljedeće? Da ne može doći do povećanja plate tamo gdje su plate najveće. Dakle, to je prevedeno dodatno obrazloženje za taj naš princip pravičnost. Morat ćemo dakle doći do procenata povećanja koeficijenata koji su različiti. Na plate u platnim grupama, koji znači nominalno manje plate, mora biti značajno više izražen taj koeficijent. Znate, dok na platama koje dakle daju u nominalnom iznosu veće plate, taj procenat mora biti manji. I Jondićeva je istakla da u svojim zahtjevima imaju podršku resornog ministarstva, te da očekuju povećanje plata kako bi konačno bila ispravljena dugogodišnja nepravda koju trpe radnici zaposleni u MUP-u Srpske. U Modriči je danas dodijeljeno 17 posthumnih odlikovanja za borce Vojske Republike Srpske iz Modriča i Šamca, koji je posthumno odlikovala medaljom Zasluga za narod predsjednik Republike Željka Cvijanović. Đurđija i Aleksa Stajić su u 92. godine izbjegli iz Gračanice, a u septembru 95. ostali su bez sina Ilije. Nikad ga nismo našli, što je veće zlo. Poginu mi brat, poginu otac, a dijete kad je ošlo, nema više šta pričati. Voli bi da ga nađemo, pa nek su kosti, kosti. Svako ide svom na groba, mi nemamo kuda. Život za Republiku Srpsku dao je i Đoko Đurić iz crkvine kod Šamca. Supruga Stana preuzela je u Modriči posthumno odlikovanje. Zahvaljujem se svima što nisu zaboravljeni, što mi muž nije zaboravljen i znači, znam da nisu zaboravili za njega i hvala im do neba. Posthumno je odlikovano 17 boraca, 13 iz Modriče i 4 iz Šamca. Članovima njihovih porodica odlikovanja su uručili izaslanik predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović i načelnik opštine Modriča.
ovaj način predsjednica Republike upravo iskazuje svoje poštovanje i neizmjernu zahvalnost svim našim poginulim, ali i porodicama poginulim našim herojima, jer treba da znamo da su heroji i poginuli borci, ali i porodice poginuli za slobodu koju mi danas imamo, a ta sloboda se zove Republika Srpska. Upravo na ovaj način izražavamo jedno veliko poštovanje za ono što mi danas ovdje imamo, a to je sloboda i to je Republika Srpska. I kao što sam i rekao, dakle, ovdje se probijao koridor i ovdje su pali mnogi životi za kiseonik koji je bio potreban bebama. Taj kiseonik nisu samo dobile bebe koje su rođene poslije proboja koridora, već i sve bebe poslije tada pa do danas. Ovdje je ovo danas bilo puno emocija, gdje tačno vidiš na očima roditelja, sestara ili supruga, djece, vidiš tu oku suzu koja nikada neće ni uspjeti se izbrisati. I oni nose tu ranu koja je nezalječiva, dakle ona je u srcu, dok su oni živi, ta rana će uvijek žariti, paliti njih. Jednostavno, ovo što su izdržali, to je nešto što je više od života. Nije niko ni pomislio da ovo može namiriti nečiji život, ali je sigurno i ljudima drago koji su danas bili tu da nisu zaboravljeni. Dodeli posthumnih odlikovanja prisustvovao je i predsjednik Republičke organizacije porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila Republike Srpske. Ja moram da naglasim da smo mi 2012. godine u razgovoru sa bivšim predsjednikom Republike Milorad Dodikom dogovorili se da idemo u buduće da odlikujemo sve borce koji su poginuli posthumno. Te 2012. godine odlikovano je 20 boraca zbog toga što je bila simbolika 20 godina Republike Srpske i 20 boraca je te godine i odlikovano. I svake godine za 15. septembar mi dostavljamo određeni broj predloga za odlikovanje po opštinama. Ove godine je odlikovano 29 boraca. Očekuje se da će do kraja naredne godine biti dodeljena sva preostala posthumna odlikovanja. Iz spomen kosturnice u Miljevićima u istočnom Sarajevu danas su predati posmrtni ostaci Petka Stojanovića, čiji su kompletnu porodicu muslimanske snage ubile u Vitkovcima kod Goražda u junu 1992. godine. Posmrtne ostatke Petka Stanojevića 27 godina nakon stradanja preuzeo je njegov sestrić Branislav Đukić. U spomen kosturnici u Miljevićima nalazi se još 274 neidentifikovana tijela žrtava ratnih dešavanja u Bosni i Hercegovini. Kompletnu petoročlanu porodicu Petka Stojanovića u junu 1992. godine muslimanske snage iz Goražda ubile su u Stojanovićevom stanu u Vitkovićima. Stradali su Petko, njegova supruga, sin, snaha i unuk od 6 godina. Pokojni Petko je imao 75 godina. Pokojna ujna Milica je imala 78 godina. Pokojni sin, Miodrag, je imao 46 godina. Pokojna snaha, njegova žena, je imala 43 godine. A njihov sin Mirko je imao 6 godina. Prije 12 godina u Goraždu su pronađeni samo posmrtni ostaci Petka Stojanovića, dok se za tijelima njegove supruge, sina, snahe i unuka još traga. Njegovo tijelo je pronađeno u blizini te željezničke stanice, 10 metara od ulaza. A ostala tijela nisu pronađena. Pronađeno je samo tijelo njegove snahe i njegovog sina, ali u nje Milice tijelo nije pronađeno i njegovog sina Miodraga nije pronađeno. Proces identifikacije posmrtnih ostataka Petka Stojanovića trajao je 10 godina. Prije 12 godina je vršena tamo ekshumacija i onda su preživjeli članovi porodice. Naša tetka starija dala je DNK i njegova čirka koja je bolesna živi tamo kod Trogira i ona je dala DNK. I još jedan pokojni ujak dok je bio živ dao je uzorke za DNK. I procedura je trajala od 10 godina utvrđivanja. Eto, prije 5 dana smo obaviješteni od strane naše komisije da je to tijelo koje ćemo danas preuzeti Petka Stojanovića. Sestrić pokojnog Petka Stojanovića ogorčen je činjenicom da pravosudni organi u Bosni i Hercegovini ni do danas nisu pokrenuli istragu o ubistvu petoročlane porodice Stojanović u njihovom stanu u Vitkovićima kod Goražda. Najavio je nastavak borbe za zadovoljenje pravde i istine o stradanju srpskog naroda u proteklom ratu.
a na sutrašnjoj sjednici Vlade Republike Srpske, koja će biti održana u Istočnom Sarajevu, razgovarat će se o izgradnji novog studentskog doma u Istočnom Sarajevu, rekao je danas ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Srđan Rajčević, nakon sastanka sa predstavnicima Univerziteta Istočno Sarajevo, Studentskog centra te opštine Istočno Novo Sarajevo. Ministar je izrazio očekivanja da bi objekat mogao da bude završen do kraja iduće godine. Jačanje univerziteta i njegovo pozicioniranje u Istočnom Novom Sarajevu, infrastrukturna opremljenost studentskog centra i nacrt novog zakona o visokom obrazovanju bili su u fokusu današnjeg sastanka ministra Rajčevića i rektora univerziteta u Istočnom Sarajevu. Koncept čitave reforme zasnivati na tri principa. To je internacionalizacija, modernizacija i racionalizacija visokog obrazovanja. I to je nešto na čemu ćemo mi dalje insistirati. Ja mislim da će se sada kroz novi zakon o visokom obrazovanju i kroz novi zakon o obezbeđivanju kvaliteta u visokom obrazovanju, posjeću javnost da je to prvi put da donosimo jedan takav akt u Republici Srpskoj. Mislim da ćemo sa ta dva akta, sa ta dva zakona stvoriti zaista dobre pravne pretpostavke da idemo dalje u cjelokupni reformski proces. Zaista se radi o izvanrednom zakonu i to je moje mišljenje. Najbolji zakon koji sam ja do sada imao priliku da u visokom obrazovanju, naravno, a u visokom obrazovanju se od 1993. godine. Ovo je najbolji zakon, najsveobuhvatniji i mislim da ćemo, kad se ovaj zakon bude usvojio, u mnogome riješiti probleme u visokom obrazovanju. Trenutni uslovi nisu zadovoljavajući za studente smještene u domu u Istočnom Novom Sarajevu, rekao je Rajčević i najavio da će već na sutrašnjoj sjednici Vlade Srpske preduzeti određene korake kako bi se što prije krenulo sa izgradnjom studentskog centra u Lukavici. Vi znate da i prethodna vlada je budžetirala sredstva za izgradnju studentskog doma ovdje u Lukavici i mi ćemo sutra da budemo u prilici na sjednici vlade da pokrenemo određene procedure kako bi se to pitanje riješilo. Tako da, evo, ja se nadam da ćemo od sutra krenuti u operativne aktivnosti ka rješavanju ovoga problema, da dobijemo nove smještene kapacitete za studente. Novi studentski dom trebalo bi da bude izgrađen na lokaciji nekadašnje kasarne Slaviša Vanjačića, u kojoj je trenutno smješten jedan broj studenata univerziteta u Istočnom Sarajevu, dok je drugi dio smješten u zgradi Elektrotehničkog fakulteta. Kapacitet novog doma bio bi 360 mjesta i imao bi kuhinju. Jedini problem je smještaj i ta razdvojenost lokacije studentskog smještaja i kuhinje i uslovi rada i života studenata. Da nije bilo Vlade Republike Srpske, nijedan krupni kapitalni infrastrukturni projekat na području i opštine Istočno Novo Sarajevo i grada Istočno Sarajevo ne bi se realizovao i sutrašnja sjednica vlade, današnja posjeta ministra Rajčevića su u funkciji još jačeg i još snažnijeg Istočnog Novog Sarajeva i Istočnog Sarajeva. Na sastanku je bilo riječi i o izgradnji objekta za rektorat Univerziteta u Istočnom Sarajevu te o smještaju Muzičke akademije, kako ove dvije institucije ne bi više bile podstanari na Elektrotehničkom fakultetu u Istočnom Sarajevu. Mladić, čiji su inicijali Rđ iz Teslića, smrtno je stradao radeći u šumi na sječi drva u Gornjim Vijačanima u Prnjavoru. Mladić je stradao juče. Uviđaj su izvršili pripadnici policijske stanice Prnjavor u prisustvu dežurnog mrtvozornika Doma zdravlja Prnjavor te republičkog inspektora rada u mjestu Gornji Vijačani, gdje je stradao 30-godišnjak iz Teslića. O svemu je obaviješteni dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Navela je ovo u saopštenju televiziji K3 portparol policijske uprave Marija Markanović. Nezvanično saznajemo da se radi o Radomiru Đuriću koji se okliznuo i pao s litice tokom sječe drveta gdje je došlo do preloma vratnih prsljenova. Također nezvanično se saznaje da je radio za privatnu firmu koja se bavi uslužnim djelatnostima u šumarstvu. A lice čiji su inicijali BP iz Prnjavora uhapšen je zbog sumnje da je u svojstvu odgovornog lica preduzeća iz ovog grada krivičnim djelima stekao protivpravnu imovinsku korist u iznosu od oko 40.000 maraka. Kako je saopšteno iz policijske uprave Banja Luka, BP je uhapšen u akciji Šljunak. BP osumnjičen je da je u svojstvu odgovornog lica preduzeća iz Prnjavora nakon isteka zaključenog ugovora sa javnom ustanovom iz Bijeljine i dalje vršio eksploataciju mineralnih sirovina šljunka koje je dalje prodavao, ali nije evidentirao u poslovne knjige preduzeća čime je stekao protivpravnu imovinsku korist u iznosu od oko 40.000 maraka, pojašnjeno je u saopštenju policijske uprave Banja Luka.
A u narednom prilogu donosimo priču o mukama šestočlane porodice Dušanić iz Ratkovca kod Prnjavora. Žive od skromnih primanja, dječijeg dodatka koji iznosi 158 maraka. Majka Milada je nezaposlena, otac Mile trenutno je bez primanja, radi, ali odrađuje građevinski materijal koji je uzeo za gradnju kuće. Roditeljima četvoro maloljetne djece još teže pada što im na svu muku prijeti i isključenje struje. 3 kilometra od glavnog magistralnog puta, makadamom kroz šumu u Ratkovcu kod Prnjavora, šestočlana porodica Dušanić vodi tešku borbu za normalan i dostojanstven život. Dvije skromne prostorije i nedovršeno kupatilo trenutni su dom ove porodici. Jedino sigurno primanje koje stiže u kuću svakog mjeseca jeste dječiji dodatak koji iznosi 158 maraka. Milada Dušanić kaže da ih se povremeno sjete neki dobri ljudi. Trude se da olakšaju život djeci i njima. Kuću su počeli da radi, ali zbog nedostatka sredstava i dalje je nedovršena. Muž radi, odrađuje materijal za kuću što smo uzeli. Ne znam, ako ko može da pomogne ili nešto, bili bi zahvalni. Živjeli smo u jednoj prostoriji 7 godina. Tu smo i prali, i kuvali, i djecu sam kupala i sve. Kucala je na mnoga vrata za pomoć, ali svaka bivaju zatvorena. Centar za socijalni rad pružio je 100 maraka jednokratne pomoći. Milada je zahvalna na šporetu koji je također dobila od ove ustanovi. Načelniku sam slala, ima jednu 5 godina sigurno. Da pomogne, nisam tražila novac, tražila sam materijal, tražila sam da dođe, da pogleda u kakvim uslovima se živi. Dvoje starije dječice pohađaju osnovnu školu, do koje pješače 6 kilometara u jednom pravcu. I onako mala primanja nisu dovoljna da pokriju ni kućne troškove. O prevozu ili adekvatnoj obuci i odjeću za djecu ni pomisliti ne mogu. Situacija je još teža jer bi porodici na svu nedaću mogla biti isključena iz struja. Prioritet mi je da se pokrije kuća, da se gore taj sprat i struju da riješimo. Pa ja se nadam da će ostalo biti nekako opet, da ćemo skuckati, što se kaže, dinar s dinarom pa da ćemo dalje moći. Koliki je trenutni dug za struju? 400 maraka. Što sam rekla danas? Juče su došli da rekli da će isključiti struju. Ja sam muža nazvala, muž kaže u toku dana ako uspije ne se snaći za pare da će platiti. Međutim, nije platio. Oni su rekli da će danas doći ponovo isključiti. Djeca oskudjevaju u svemu. Skromni i vrijedni, bore se sa nedaćama. Težak život je na njima ostavio neizbrisiv trag. Međutim, sva djeca se trude da pomognu koliko mogu. Mnogo želja, a najveća da imaju sobu. Pa volio najprije da imam svoju sobu i da moji brađa i sestre isto. Idemo u školu, a moramo kretati ranije da bi mogli stići. Volio da imam svoju sobu i da imaju to i moje brati i sestra. Hladni zimski dani nose dodatne nevolje šestočlanoj porodici. Između ostalog, pitanje je da li će imati dovoljno drva da prezimi. A u požaru koji je izbio u pomoćnom objektu u vlasništvu porodice Đuričić iz Broda nastala je šteta od oko 60.000 maraka. Vatra je progutala garažu, ljetnu kuhinju i šupu u kojoj su bile radne mašine, alat, ali i velika količina voća od čije prodaje bračni par Đuričić živi. Srećom, vatrogasci su stigli na vrijeme i spriječili da se požar proširi na kuću. Miris paljevine proširio se dvorište Mare i Nedeljka Đuričića u nasilju Grk, gdje je prije nekoliko dana izbio veliki požar u kome srećom niko nije povrijeđen, ali je nastala velika materijalna šteta. Ovaj bračni par koji se inače bavi poljoprivredom u roku od nekoliko časova izgubio je svo voće što su ove sezone ubrali, a vatra je progutala i radne mašine. Požar je izbio u sitne sate u vrijeme kada su domaćini spavali. Slučajno sam se probudila, išla do WC-a i ugledala sam da šupa gori. I onda sam muža zvala da skloni kola i da počnemo da gasimo. Međutim, vatra je jako i šupe, plamen izlazio, blokirao nam česmu. Česma je bila blizu tu.
nismo mogli da gasimo, onda sam došle komšije i razbili smo prozor u sobe i sobe onako u šerpama bacali vodu jer u šupi su nam kante i sve je u šupi izgorilo. Vatrogasci su spriječili da se vatra proširi na kuću koja se nalazi samo nekoliko metara od pomoćnog objekta. Komšije prvo spasile, bez njih, da nisu oni stigli komšije, ne bi mogli, džaba što bi vatrogasci, dok bi došlo, to bi već bilo kasno. Izgorilo je sve što smo imali, imali smo mnogo, mnogo, sve mašine za rad, sva sredstva, imali smo tu zalihe, robe, rakije, zimnice, sva sredstva, kace, burad, rakija, kom, kazan. Domaćin Nedeljko ispričao je da su veče prije nego što je izbio požar u pomoćnom objektu ispekli rakiju, nakon čega su ugasili vatru ispod kazana. Kako kaže, vatru je najvjerovatnije prouzrokovao žar koji je neprimjetno tinjao cijelo veče. Inspektori kažu da do struje nije, najvjerovatnije je žiga, negdje neka se zatajila. Oni kažu da može čak i poslije 24 sata da žiga tinja u nekoj dasci i da plane. Nismo se obraćali nikome za pomoć, niko nije ništa do sad dao, komšije nude što šta treba i još presabiremo se mi šta i kako i ne znam odakle krenut. Iako su izgubili sva sredstva za rad, Đuričići nisu klonili duhom. Nedaća koja ih je zadesila pokazala je da ipak ima dobrih ljudi, a pogotovo komšija koji su spremni da im pomognu. Ovim skromnim ljudima dobrodošla je svaka vrsta pomoći. U Tesličkoj mjesnoj zajednici Đulić, duž magistralnog puta Teslić-Banja Luka, završeni su radovi na osvjetljenju ove saobraćajnice i prateće pješačke staze. Postavljanje rasvjete u Đuliću duž magistralnog puta Teslić-Banja Luka nastavak je ranije započetog projekta osvjetljavanja ove saobraćajnice, ali prvenstveno pješačke staze koja prati ovaj izuzetno prometan put. U završnoj fazi projekta postavljeno je ukupno 55 rasvjetnih tijela LED tehnologije, a kompletni radovi su finansirani iz opštinskog budžeta. Već je to poznato da je ova mjesta zajednica gusto naselita i evo mogu da kažem da je na neki način zaokružen sada ovdje infrastrukturni taj posao gdje je sada bukvalno urbani dio je grada spojen sa stazom, rasvjetom. Tu se naslanja negdje oko ovu uličnu rasvjetu koji se negdje u blizu 1000 kuća. Uporedo sa postavljanjem rasvjetnih stubova na kritičnim dionicama lokalnih puteva postavljeni su usporivači brzine. Mještani izražavaju zahvalnost opštinskoj administraciji na prepoznavanju njihovih potreba, naglašavajući da će im svi dosadašnji projekti, osim stvaranja modernije urbane sredine, omogućiti bezbjednije kretanje pješaka. Velikog je značaja čisto radi samih građana, mještana, mjesne zajednice Đulće i naravno za našu dječicu. U ovom dijelu je dosta bilo saobraćajnih nesreća gdje su stradali civili radi neosvjetljenosti, radi prebrze vožnje i svega. Znači, od velikog je značaja za kompletno stanovništvo opštine Teslića, pogotovo za nas sa mjesne zajednice Đulića. Osim Đulića, rasvjeta je postavljena i duže regionalnog puta od Teslića prema naseljima Gornje Ružević i Donje Rankoviće, ukupno 24 lampe. U našoj zemlji danas je preovladavalo umjereno oblačno vrijeme, u drugom dijelu dana sunčano uz lokalno malu ili umjerenu oblačnost. Dnevna temperatura vazduha kretala se između 20 i 27 stepeni Celzijusa. Sutra će biti pretežno sunčano i toplo vrijeme sa dnevnom temperaturom od 20 do 25 stepeni. Sutra ujutru u Republici Srpskoj vedro uz umjerenu oblačnost na sjeveru zemlje, magla oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana pretežno sunčano sa manje oblaka i dalje toplo. Današnja temperatura bila je u rasponu od 20 do 27 stepeni. Najviša dnevna temperatura sutra će iznositi od 20 do 25 stepeni. U petak malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Najviša dnevna temperatura između 20 i 26 stepeni. U subotu sunčano vrijeme uz malo do umjerenu oblačnost. Temperatura između 20 i 26 i u nedjelju pretežno sunčano sa temperaturom od 19 do 25 stepeni Celzijusa. Za kraj novosti još jednom preglede najvažnijih vijesti. Nova provokacija Rosua na sjeveru Kosova, uhapšena dva Srbina. Zvanični Beograd poručuje ovo je pokušaj zastrašivanja Srba.
Imamo legitimno pravo da uđemo u pregovore o formiranju savjeta ministara, poručili iz SDS-a i PDP-a nakon današnjeg sastanka u Banja Luci. U Modriči dodijeljeno 17 posthumnih odlikovanja porodicama poginulih boraca Vojske Republike Srpske. Težak život porodice Dušanić iz Prnjavora. Sutra sunčano i toplo za ovo doba godine. Toliko u novostima. Sa novim informacijama tu smo nakon TV ordinacije. Hvala za pažnju i doviđenja.